Epidemiološka situacija na jugu Srbije i dalje je nesigurna, ali se kreće ka boljoj, ocenio je član Republičkog kriznog štaba, epidemiolog Branislav Tiodorović. Tiodorović je za N1 rekao da se virus u ovom delu Srbije i dalje prenosi, ima novo obolelih, ali mnogo manje nego ranije. To nagoveštava stišavanje epidemije, ali nikako ne sme biti opuštanja, ni u ovom trenutku kada su u pitanju Niš i jug Srbije, kaže epidemiolog. Još imamo lokalnu transmisiju, ali je slika povoljnija nego što je bila i to značajno. Prošle nedelje je bilo 38 do 42% pozitivnih u ukupnom uzorku, a sada imamo od 7,2 do 10,1%. To je značajan pad u broju novih slučajeva, rekao je Tiodorović. On je podsjetio da se u Nišu od 150 do 200 uzoraka testira svakog dana i da iako se beleži smanjenje broja obolelih, njih još ima, pa se testiraju svi koji dođu u trijažni centar. Nepovoljno, međutim, i danas ocenjuje epidemiološku situaciju u ustanovama socijalne zaštite na jugu Srbije. Domovi za stara lica i osobe sa posebnim potrebama mesta su gde epidemija jeste pod kontrolom, ali su rezultati zbog prethodnog stanja korisnika koji su najčešće sa pridruženim osnovnim bolestima takvi kakvi jesu, kaže Tiodorović, i dodaje da stalno dolaze novi slučajevi, a ima i povratnika. Niš je drugi po broju inficiranih koronavirusom u Srbiji. Prema podacima sa sajta COVID-19, u ovom gradu je ukupno 923 pacijenta. Podaci govore da se broj obolelih u takozvanim privremenim bolnicama smanjuje, ali je ukupan broj onih koji se leče u kliničkom centru, iako je juče pao na ispod 500, bezmalo 5 puta veći u odnosu na Novi Sad. U Svrljigu, prema podacima sa sajta covid19.rs, od 21. aprila i dalje ima 20 obolelih od virusa korona. Broj lica koja se nalazi u samoizolaciji se povećao sa 34, koliko je bilo prema podacima od 20. aprila, na 51, koliko je po najnovim podacima od 21. aprila. Za sada nema zvaničnih podataka koliko je i da li je neko lice preminulo od posledica zaraze virusom korona u Svrljigu, niti da li ima izlečenih.